naš je Abraham, ne znate nas, i Izrael je poznate nas, jer ti, Gospode, oče, izbavi nas. Od početka ime Tvoje nas sa nama. Zašto si nas zavoleo, Gospode, zašto si nas zaveo, Gospode, putem Tvoje? Bože, stočio si srce naše, da se ne bojimo. Obrati se da se slugu Tvojih radi plemena nasledze Tvoga, da još malo i nasledimo goru svetu Tvoju. Protivnici naši pogazaše svetiku Tvoju. Postali smo kao isprva, te da nisi vladao nad nama, niti beše nas dominje Tvoje na nama. Ako otvoriš nebo straha, tebe zahvatit će planine i rastopit će se, kao što se topi vosak od lica oka. I popalit će ove protivnike i javljeno će biti ime Tvoje među protivnicima. Od lica Tvoga nezna Boži narod će se potresiti. Kada učeni slava dela straha, tebe zahvatit će gore. Od velika nečustvo niti oči naše vidiše Boga od tebe i dela Tvojih kojima ćeš učiniti milost onima koji trpe tebe rade. Jer će milost osvetiti oni koji čine pravo i puteve Tvoje spominjaće. I sada, Gospode, Otac naš Ti jesi i mi smo pravi, a Ti sastate naš. Dela ruka Tvojih svi mi jesmo, ne gnjevi se na nas, Gospode, veoma, i nemoj da te brek vreme spominjati grehe naše. I sada pogledaj, Gospode, jer smo mi svi narod Tvoj. Čitanje iz proroštva Jeremije. Tako govori Gospod, opomenu se milosti mladosti Tvoje i ljubavi savršenstva Tvoga, da ideš za svete i da ide, govori Gospod, sveti i da ide. Gospod je prvina plodova njegovi. Svi koji ga jedu pogrešit će, zlo će doći na njih, govori Gospod. Čujte reč Gospodnju doma Jakovlje i sva porodica doma Izraeljeva. Tako govori Gospod. Kako na njemu mladu našli vašu, da ostavite daleko od mene i ostavite za ništa mi mi dolima, te ništa mi postavite. I ne rekoše, gdje je Gospod koji nas izvio iz zemlje Egipa, koji nas je vodio pustinju u zemlji pušte nepropadne, u zemlji suvoj nepropadne, senci smrti. U zemlji kroz koju ne prođe čovjek nove, niti se nastane čovjek onde, i uvedo vas na kanje u zemlji plodu, da jedete podobe njegove i dobra njegova. I uđošte i ostvrnite zemlju moju, našao te moj pretvoriti u sobu. Sve što ti ne rekoše, gdje je Gospod? I koji se duše zakona ne poznaše. I pa ti li bezbožničiše prema meni i prorodi prorokova u Baalu, i da neko istini i dole ne idoš. Zato će se još sluditi, samo govori Gospod, i sa sinovima sinova vaših sluditi će se. Prođete do ostrova Ketijinski, do Kipra i vidite, i pošaljite u Kidar, i razumite veoma i vidite. Da li je bilo tako što? E da će promeniti nezavodni narod bogove svoje, a oni nisu bogovi. A narod moj promeni slavu svoju za lažu, od koje se neće koristiti. Užasno se zbog toga ne voli, i još više za drg, i govori Gospod. Čitati se budu što ono vjeri, pravedni su duši u ruci Gospodnje, i njih se neće dotaći muka. Smatram da više u očima bezbogu da su umrli, i smatram što su zlobili za vrhnikom i odluze kod nas u zemlji, a oni su umirili. Jer pred lice ljudski, ako je muke dobiju, nadaje njihova ispunjena besrečnošću. I budući malo kažnjeni, velikim će dobro biti nagrađeni. Jer Bog isproba i nađe dostojni na sebe. Kao zlatno peće isprobaj i kao žrtvu se prodaju prijedni. I u vreme posete njihove zasijaće i kao iskri stava podeći će. Sudit će nezabožnim narodima i ovladat će ljudima i zastavit će se Gospod u njima dobro. Koji se nadaju na njega razumeće istinu i veru i ljubav ostaće njemu. Jer je blagodat i milost na prepodobima njegove.